Već 40 godina slikarica Vjera Rajzer i srcem i kistom pokušava dotaknuti neizrecivoga. Misionar i ljepotu u koju se zaljubila tijekom boravka u Londonu i Firenci. Rad u kršćanskoj sadašnjosti slikaricu Rajzer usmjerio je prema biblijskim motivima, a suradnja sa Staroslavenskim institutom dovela ju je do glagoljice i hrvatske glagoljaške baštine. U Svetog Josipa poteze njezinog kista, ali i srca, zaokuplja Sveti Jeronim. Prema Svetom Jeronimu ga i posebnu ljubav, a do tog našijenca došla je zahvaljujući akademkinji Anici Nazor. Dosad je oslikala 7 čuda koja se pripisuju Svetom Jeronimu. Slike za eventualne vitraje, štole i odlazak u nebo, to jest tranzit Svetog Jeronima. I to na temelju knjige tiskane u Senju 1508. godine na glagoljici. Slikarica Vjera Rajzer taj Jeronimov odlazak prikazuje razigranim bojama. Svetog Jeronima u nebo podižu anđeli, a voljeni lav kojemu je izvadio trn i šape plače. Jeronim drži njegovu šapicu, dok lav milim pogledom daje svecu obećanje da će mu čuvati knjige dok se on ne vrati. To je meni, kako bih rekla, svečanost. Bio je čudesni jedan genijalac. Taj genijalni svetac, velika inspiracija, nalazi se gotovo na svim mojim slikama, s akcentom na tranzitu Svetog Jeronima i knjizi tiskanoj u Senju 1508. na glagoljici. Upravo je akademkinja Anica Nazor transkribira, radi na jedinstvenom povijesnom pothvatu i zahvaljujemo joj na trudu, energiji i znanju kako bi taj povijesni pothvat ostao suvremenoj i budućoj generaciji.